Učesnici Festivala poezije mladih već po tradiciji našli su se i ove godine na prijemu kod predsjednika opštine Vrbas. Goste su pozdravili predsjednik opštine Predrag Grojević i zamjenica predsjednika Tijana Aleksić. Opština je kao jedan od pokrovitelja ove manifestacije zainteresovana da se duga tradicija festivala od 5,5 decenija nastavi i u narednom periodu i da se dodatno unapredi. Vrbas već decenijama nosi epitet grada kulture, sa ponosom ga nosimo i nadam se da mi to iz godine u godinu opravdavamo. U prilog tome ide i činjenica organizacija ovoga 54. po redu Festivala poezije mladih, gde su ponikli veoma značajni pesnici i pesnikinje čija reč ima veliku težinu i čija reč se sluša i poštuje. Ono što mi je posebno drago jeste i prisustvo velikih eminentnih pesnika na ovom festivalu, što daje na posebnom značaju. Nama kao lokalnoj samoupravi je obaveza da i u budućnosti taj festival unapređujemo, jer svedoci smo da i posle 54 godine ovaj festival poezije mladih nije utihnuo, šta više on se unapređuje iz godine u godinu. A nama je ostalo u obavezi da taj festival podržimo i u narednom periodu. Da je Festival poezije mladih u Vrbasu ulaznica u svet pesništva, složili su se svi okupljeni na ovom prijemu. Festival tokom 5 dana okuplja više od 50 renomiranih umetnika iz sveta književnosti, što ga čini jednim od najbrojnijih susreta te vrste u našoj zemlji. Domaćini i organizatori posebno su istakli važnost da se na veličanstven način i kako dolikuje obeleži jubilej od 55 godina festivala koji se navršava iduće godine.